Zelena boja u pravoslavlju označava blaženstvo. Srpski patrijarh se potpisuje zelenom tintom. Spomenik pobijenim nije zbog toga napisan zelenom. Crvena petokraka kao simbol borbe protiv nacizma i fašizma je oskrnavljena bojenjem u zelenu boju. Vjerovatno je spomenik tendenciozno napisan zelenom bojom da se od pobijenih ljudi u Drugom svjetskom ratu stvori utisak da se radi o muslimanima, jer se oni poistovjećuju sa tom bojom. Pa da malo razmislimo logično ko su ti pobijeni ljudi u sred Sarajeva. Njemačka i Italija su napale Kraljevnu Jugoslaviju i stvorile nezavisnu državu Hrvatsku koja je obuhvatala teritoriju današnje Bosne i Hercegovine i jedan manji dio Srbije. U vojno-policijskim snagama države Hrvatske su bili Hrvati i mnogi rimokatolici i muslimani koji su se deklarisali kao Hrvati muhamedanci. Zašto bi dakle Hrvati i Hrvati muhamedanci u Hrvatskoj državi ubijali svoje kada im trebaju za države? Ubijani su sistemski i sistematski Srbi i ovo je spomenik pobijenim Srbima, što se vješto krije upotrebom opštih pojmova. Spomenik se nalazi u ulici Džemala Bijedića, pa da vidimo ko je bio on. On je dakle autonomaš. Dok je Tito bio jak i moćan, borio se uspješno protiv razbijača Jugoslavije, pa je srijedio i da Bijedić nastradao u avionskoj nesreći. Na kraju su ipak secesionisti uspjeli razbiti Jugoslaviju. Do ulice Džemala Bijedića sam došao ulicom Mehmeda Alagića, pa da vidimo ko je on. Sud u Hagu ga je teretio za ratni zločin, ali kako je on umro, proces je obustavljen. Mnoge je smrt spriječila da ne završe na nelegalnom sudu u Hagu. A prošao sam i pored prodavnice nazvane po tituli osmanlijskog agresora na Bosnu, a i na Hercegovinu. Veoma interesantan kraj.